Nije važno odakle si, sve dok znaš kamo putuješ. Evo, ovdje zapravo sve počelo. Tu sam se zaljubio u glazbu, tu se pojavila iskra. Tam iskra pratila kući, privukla moje prijatelje i rasplamsala se u vatru. A moji su govorili, nemoj glazbu sine, nauči nešto konkretno. Ali bez glazbe bi izdržao koliko i bez kisika. Jednom kad pronađeš ono u što zaista vjeruješ, put je jasan. Nema tu čekanja prave prilike. Prilike stvaraš sam. Moraš se potruditi. Volja, prava ekipa i pozitivan stav. Odvešće te i do Saturna. I ne radimo sve to samo za sebe. Jer ako te veseli ono što radiš, onda to voliš podijeliti s drugima. Zar ne?